Poštovani gledalci, gledate vesti radio televizije Trstenik, ja sam Ivana Ilić. Poznato je da je med veliki izvozni potencijal Srbije i da se tržište sve više širi na zemlje Evropske unije i Rusiju. Ovo je prepoznala i opština Trstenik kada je planirala sredstva za unapređenje pčelarstva. S tim u vezi danas je pčelarsku zadrugu Roj, koja je partner u ovom projektu, obišao predsednik opštine Trstenik Miroslav Aleksić sa saradnicima. Opština Trstenik planira da ove godine velika sredstva uloži u razvoj poljoprivrede kroz razne projekte. Jedan od projekata je unapređenje pčelarstva. Pčelarstvo je iz godine u godinu sve zanimljivije jer je velika potražnja za medom, dakle postoji tržište i to može biti razvojna šansa za ljude koji žele da se bave time i naravno i za celu opštinu da na taj način uposlimo ljude. I zato smo mi ove godine predvideli program gde smo za 42 korisnika besplatno organizovali podelu košnica, po 15 košnica po korisniku sa rojevima, dakle oni odmah mogu da krenu i da rade i da već imaju neke prihode. Ovo što danas vidimo ovde u Pčelarskoj zadruzi Roj je nešto što ima i veći značaj od toga, dakle ovo je jedna ozbiljna firma, firma koja dugi niz godina radi ovaj posao i rade onako na pravi način i pravi primer kako može domaća privreda da funkcioniše na jednim zdravim osnovama. Ovde u ovoj firmi radi oko 70 radnika, rade ljudi iz ovog kraja i ono što je zanimljivo meni sada bilo, ovde sam susreo nekoliko njih, boga mi desetak, koji su bivši radnici Prve petoletke, koji su tamo ostali bez posla, ali evo zaposlili su se ovde u Medveđi u privatnoj firmi, dakle jedan zdrav posao, zdrava firma i za svaku pohvalu. To je nešto što mora da prepozna i lokalna samouprava, ali mora da prepozna i država, jer ovo mora biti razvoj, dakle osnova za razvoj naše privrede. Što se tiče programa za pčelarstvo, mi smo već je to u toku, izabrali smo korisnike koji su se javili i oni će tokom godine dobiti košnice i moći naravno da se bave pčelarstvom i siguran sam da ćemo nastaviti sa time i u narednim godinama jer postoji veliko interesovanje za ovakve programe. Partner opštini u ovom projektu je pčelarska zadruga Roj koja iz godine u godinu širi svoju proizvodnju i ovladava novim proizvodima iz ove oblasti. Ovo je već treća godina kako mi zajedno sa švajcarskom nevladinom organizacijom i regionalnom agencijom za razvoj realizujemo program razvoja pčelarstva na području čitave Srbije. Od Prokuplja, Prijepolja, Požarevca, Šapca, znači sve u tom prostoru smo već tri godine znači, realizujemo program po istim principima koje je usvojila švajcarska ambasada i regionalna agencija i po tom programu ove godine prvi put se uključila i naša opština i nema nikakvih razloga kao što smo i prethodne dve godine realizovali uspešno program da i ove godine realizujemo. Ja moram da vam kažem da su ti koji vrše evaluaciju našeg projekta, realizaciju programa, kontrolu, toliko zadovoljuju da svake godine povećavaju duplo veće sredstva za razvoj pčelarstva. Pčelarstvo, predsjednik je malo pre rekao, i velika šansa, ne samo Trstenika, nego Srbije. Za primjer, u stočarstvu je uloženo ogromne pare, već 30 godina, 50 godina, a preprošle godine je izveđeno meda u većoj vrijednosti nego mesa. Što dovoljno govori kakva je šansa jednog ovog programa koji do sad nije niko zapažao. Ove godine dobijaju mladi, nezaposleni, takav je zahtjev bio investitora, po 15 košnice, 15 rojeva, dobijaju ga tako da mogu ove godine da naprave od njih proizvodna društva i da naredne godine već imaju prihoda. Koliko je pčelarstvo grana u usponu pokazuje upravo stanje u ovoj pčelarskoj zadruzi koja je nedavno zaposlila 20 mladih ljudi, a uskoro planiraju i osnivanje novih pogona i zapošljavanje još 100 novih radnika. U likovnom salonu Doma kulture danas je održana svečana akademija povodom obeležavanja 63. godine postojanja i rada Doma zdravlja dr. Sava Stanojević. U prisustvu predstavnika lokalne samouprave, Ministarstva zdravlja, sadašnjih i bivših radnika i brojnih gostiju, svečanom akademijom obeležena je 63. godina postojanja i rada Trsteničkog doma zdravlja. Prisutne zvanice pozdravila je direktorka Doma zdravlja dr. Slavica Ilić. Zdravstvena zaštita u opštini Trstenik ne datira samo 63 godine, već od 1867. godine kada je dr. Adolf Imen započeo svoj rad tada u Trsteničkom srezu, a sada je to opština Trstenik,
Tako da retko koja opština može da se pohvali kao opština Trstenik da kontinuirano zdravstvena zaštita postoji u njoj 147 godina. U Domu zdravlja danas radi 223 stalno zaposlenih i 20 radnika koji su na određeno vreme. Od toga 53 lekara, 34 specijaliste različitih grana medicine, 8 stomatologa, imamo 5 primarijusa, jednog magistra medicinskih nauka, preko 150 medicinskih tehničara i sestara, pravnika, ekonomista, tehničkog osoblja i vozača. Moje kolege zajedno sa mnom u 2015. godini, a i u 2016. znači do današnjeg dana, napravili su preko 1.200.000 usluga, pregledali preko 400.000 pacijenata i propisali isto toliko recepata. Direktorka Doma zdravlja uručila je zahvalnice za veliku pomoć u radu predsjedniku opštine Trstenik Miroslavu Aleksiću i direktoru Centra za socijalni rad Dragoju Luminiću. Ovom prilikom predsjednik opštine Miroslav Aleksić je rekao: u ovoj godini smo 16 miliona opredelili sredstava za pomoć Domu zdravlja. Uglavnom se to odnosi na materijalne troškove, sređivanje zdravstvenih ustanova u okviru vaše mreže, pomoć u opremi, sanitetskim vozilima, isto i mesna zajednica naravno učestvuje svake godine i u svom planu predviđa određena sredstva za kupovinu pre svega vozila. Pomažući vama, mi zapravo pomažemo svim građanima opštine Trstenik i to je do sada bila naša obaveza, bit će i u buduće. Taj budžet smo duplirali, moram i to reći, u zadnjih nekoliko godina, bio je duplo manje toga, ali nadam se da ćemo imati uslova i biti u situaciji da još podižemo taj budžet koji izdvajamo za zdravstvo u opštini Trstenik. Želim vam da još mnogo rođendana slavite, želim vam da proširujete vaše usluge sada, da mi ne zamerite, ja nisam stručan, ali voleo bih da građani opštine Trstenik imaju sve one usluge koje se pružaju i u Kruševcu i u drugim centrima. Želim i da zgrade i objekte koje imamo stavimo u funkciju, pre svega mislim na porodilište koje je prostor odličan za neke namene i verujem da ćemo zajednički u narednom periodu to i uspjeti da uradimo. Svečanoj akademiji prisustvovao je i Mario Spasić, predstavnik Ministarstva zdravlja. Mogu sa ponosom da kažem, i to zaista uvek ističem, da naš dom zdravlja u Trsteniku jeste jedan od onih koji se kategorišu kao najbolji, što naravno zavisi od zdravstvenog osoblja koje ovde predano radi i što zavisi od podrške lokalne samouprave i na kraju krajeva i Ministarstva zdravlja. Ja obećavam da dok sam u Ministarstvu zdravlja u kabinetu ministra da ću pomagati i dalje rad našeg doma zdravlja, imam obavezu na tako nešto i na kraju krajeva tu smo da unapređujemo rad, jer mi rezervni zdravstveni sistem nemamo i ovaj koji imamo moramo da čuvamo i unapređujemo. Svečanu akademiju umetničkim programom upotpunili su učenici osnovne muzičke škole Kornelije Stanković iz našeg grada. Privredni sud u Kraljevu danas u 13 časova rešenjem je proglasio bankrotstvo Hidraulike PPT AD Trstenik. U rešenju Privrednog suda u Kraljevu navodi se da su najveći poverioci Hidraulike PPT AD, koje od danas u bankrotstvu, Poreska uprava, Fond za razvoj, Investbanka i još 163 poverilaca. U rešenju se navodi da plan reorganizacije ovog preduzeća do danas nije podnet i konstatuje stečaj putem bankrotstva. U toku je izborna tišina. Ovako zatišje pred buru traje od ponoći 21. do 20. časova 24. aprila, kada se zatvaraju birališta za ovogodišnje vanredne, parlamentarne i lokalne izbore. Republička radiodifuzna agencija ima stroge standarde koje mediji moraju poštovati da ne bi plaćali astronomske kazne. I ovaj put mimo kontrole su društvene mreže. Evo i detalje. Dok u nekim zemljama politički protivnici mogu javno da debatuju do samog otvaranja biračkih mesta, kod nas je ustaljena praksa predizborne tišine, koja je počela 21. u ponoć. Ovaj predah trajaće do zatvaranja biračkih mesta u nedelju u 20 časova, do kada učesnici u izbornoj kampanji ne mogu posredstvom medija da šalju političke poruke i objavljuju svoje programe. Zabranjeno je i održavanje javnih skupova i objavljivanje procena izbornih rezultata, slanje poruka biračima i postavljanje propagandnog materijala stranaka na udaljenosti manje od 50 metara od biračkog mesta. Sva ova pravila teško su primenjiva na internet, tako da će se tamo, posebno po društvenim mrežama, politička koplja kao i ranijih godina ukrštati bez pauze.
Tišina je potrebna jer smo tokom kampanje izloženi prevelikoj količini informacija koje niko ne može da proveri. Politički akteri ih namjerno i plasiraju u tom obimu jer im nije cilj da birači o svemu tome razmisle, već da prihvatimo to što tvorci izbornih kampanja žele. Po zakonu, kršenje tišine je kažnjivo, pa je recimo kazna za objavljivanje istraživanja javnog mnjenja u ovom periodu od 100.000 do 600.000 dinara. Za kontrolu poštovanja zakona nadležna je radiodifuzna agencija. Na dan glasanja mogu da se objave informacije o tome gde su kandidati za poslanike glasali, ali ne i njihove izjave pre zatvaranja biračkih mesta. Dozvoljeno je i emitovanje informacija o odzivu birača. Takmičenje za najbolju tehnološku inovaciju ove godine održava se po 12. put. Organizuje se sa ciljem promocije preduzetničke klime i podrške preduzetnicima da ideje i izume realizuju tržišno vredne projekte. Tim povodom razgovarali smo sa koordinatorom takmičenja za najbolju tehnološku inovaciju, profesorom doktorom Draganom Povrenovićem. Poštovani gledoci, evo prilike da najavimo i tradicionalno takmičenje za najbolju tehnološku inovaciju. Tim povodom, naš današnji gost je profesor dr. Dragan Povrenović, diplomirani inženjer. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i zadovoljstvo mi je da budem na televiziji Trstenik, već ne znam zaista koji put poredu. Evo, nastavlja se ta tradicija i organizovanje ovog prestižnog takmičenja za najbolju tehnološku inovaciju, koja traje praktično od 2005. godine, ovo bi bio 12. put. Upravo tako uspevamo da opstanemo i da trajemo svih ovih 12 godina, dakle, trudimo se da okupimo što veći broj učesnika sa teritorije Srbije, kao i sa teritorije Republike Srpske, gde je ove godine 10. takmičenje po redu, i zaista želimo da ohrabrimo sve one ljude koji su voljni i sposobni da pobede prvo sebe i da se prijave na naše takmičenje, ukoliko imaju bilo ideju u ovom trenutku ili već imaju neku realizovanu inovaciju koju bi mogli da pokažu negde u oktobru mesecu. Dakle, sada je period kada mi obilazimo čitavu teritoriju Srbije, zahvaljujući naravno i velikoj podršci upravo i nacionalnog javnog servisa, ali pre svega i zaista veliku podršku lokalnih medija, na čemu se ja posebno zahvaljujem, da promovišemo takmičenje, da jednostavno upoznamo ljude da tako nešto postoji u Srbiji. I verujem da bez obzira koliko smo puta mi o tome govorili i da danas postoji mnogo onih koji prvi put čuju da postoji takmičenje za najbolju tehnološku inovaciju kao mesto gde ljudi mogu da učestvujući pobede sebe i postanu preduzetnici kao naš konačni cilj. Naravno, ovo takmičenje postoji s razlogom, a to je da je inovativnost vrlo neophodna danas našoj zemlji koja praktično treba da se razvija. Inovativnost je postala i ključna reč koju koriste u mnogo slučajeva i kada treba i kada ne treba. Međutim, ono što je naš osnovni zadatak, to je da zaista ohrabrimo ljude da počnu kreativno da razmišljaju, da razgovaraju, da razmenjuju mišljenja, da vide šta je to što je najbolje za njih, za njihovo neposredno okruženje i šta je to na kraju onda za čitavu zajednicu najbolje. Stoga je jedan od uslova, dakle, da bi se neko pojavio na našem takmičenju, da ima tim. Tim od najmanje 3 člana. Dakle, to je naš uslov koji imamo od prve godine kako smo krenuli sa takmičenjem, upravo stoga što je jedino moguće da pobedite ukoliko imate dobar tim. I zato zaista želimo da ohrabrimo sve koji nas gledaju, bez obzira koliko imaju godina, kog su pola, kakvog su obrazovanja, svi podjednako učestvuju na našem takmičenju, svi imaju šansu i ono što je takođe posebno bitno, mi to radimo na teritoriji Republike Srbije kao osnovno takmičenje. Međutim, svi koji učestvuju iz ovog regiona, iz Trstenika, okolnih mesta, vode svoju malu utakmicu, malo takmičenje, jer mi kroz taj nagradni fond koji raspodeljujemo tokom godine se trudimo upravo da u maksimalno mogućoj meri stimulišemo lokal, jer osnovni cilj naše takmičenje kada smo započeli ovo 2005. godine je da podižemo lokalnu sredinu, lokalni nivo, da što više preduzetnika imamo tamo, da imamo i kapacitet i potencijal. Ono što je primarno i što je najvažnije jeste dobra i kvalitetna ideja. Kako tu stoje stvari sa dosadašnjim pokazateljima kod nas? Pre svega, mi negde na godišnjem nivou u ovoj kategoriji realizovanih inovacija na takmičenju imamo između 130 i 150 inovacija koje započinju takmičenje. Na kraju, pošto mi postavljamo malo i ozbiljne zadatke, da bi se došlo do finale, da bi se na kraju i ostvario neki rezultat, ne da bi mi postavili zadatke, već da bi oni zaista kroz rešavanje tih zadataka sebi pokazali da vrede i sebi omogućili da sutra kroz sve te zadatke zaista predoče da su inovativni i da imaju proizvod, rezultat. Stoga, dakle,
sve ono što smo do sada radili, ako kažemo samo da smo osnovali preko 80 novih preduzeća, je nešto što je, zahvaljujući samo tome što ljudi učestvuju na takmičenju, je nešto čime možemo se pohvalimo i što može biti dovoljno dobar poziv svim onima koji nas gledaju da uzmu učešće na takmičenju vrlo jednostavno putem interneta na sajtu inovacija.org, da se prijave do 4. maja, dakle posle Uskrsa, i nakon toga su onda u našem sistemu i ne moraju da se uopšte sekiraju, bit će sa nama zajedno do kraja godine, jedino ukoliko su uporni. Ako odustanu, onda neće ni imati smisla da započinju sve ovo. Za one koji su uporni i vredni, i ako nemaju čak u ovom trenutku dovoljno dobru inovaciju ili ideju, sa nama će zajedno to sve dopraviti i popraviti, pa čak i ako ove godine s tim ne prođu, za neku sledeću priliku će oni, ne zbog takmičenja, nego već u sledećoj godini oni iskustvom sa takmičenjem mogu napraviti svoje preduzeće, a to je naš konačni cilj. Dobro, da kažemo još ko stoji iza ovog takmičenja, organizator je resorno ministarstvo nauke. Da, ministarstvo nauke, kako god da se zove, a već smo i do sada imali 8 u ovih 12 godina, ovo će sada biti 8. koje bude sledeće, dakle je glavni pokrovitelj i on odvaja finansijska sredstva za organizaciju za nagradni fond. Privredna komora Srbije, dakle sistem regionalnih privrednih komora je naš verni saveznik i upravo zaista, zahvaljujući njima, mi imamo ovako dobru komunikaciju sa javnošću na lokalu. Radio Televizija Srbije kao nacionalni javni servis i da ponovim ponovo, dakle, svi lokalni mediji sa kojima sarađujemo, Fakultet tehničkih nauka iz Novog Sada i moj matični tehnološko-metaloški fakultet su oni koji nose osnovni teret organizacije takmičenja. Dobro, dakle, da kažemo da je ovo takmičenje jedan proces koji traje od trenutka kada se ljudi prijave do oktobra, do finalnog dela. Znači, oni do oktobra moraju da imaju realizovano, da naprave, a onda je, dakle, jedan sistem završnih manifestacija, tehničkih recenzija, ekonomskih evaluacija, polufinala, i na kraju 23. decembra u petak ove godine u 20 časova vidjet ćemo da li ćemo 12. put uspeti da dođemo do prvog programa, ćemo imati to finale i pozivam sve gledalce, dakle, da već sada rezervišu taj termin da vide, možda će vidjeti nekog iz svog kraja. Širom sveta obeležen je Dan planete Zemlje i kod nas učenici i nastavnici članovi ekoloških sekcija primereno obeležili ovaj dan, posebno u školama koji imaju sertifikat škole sa ekološkim okruženjem, kao što to ima osnovna škola Miodrag Četinac Čajk. Dan planete obeležen je tematskim radovima koji su izloženi u holu osnovne škole Miodrag Četinac Čajka, kao i akcijom u dvorištu ove škole. 22. april obeležava se, znači, kao dan planete, naše planete Zemlje. Mi u školi u okviru ekološke sekcije mlađih i starih razreda obeležavamo taj dan raznim aktivnostima. Znači, uredili smo pano u našem školskom holu, oplemenjujemo, znači, naš školski prostor, evo, novim, znači, cvetnim sadnicama i između ostalog u okviru sastanaka ekološke sekcije i slobodnih aktivnosti, znači, govorili smo, znači, o tome koliki je značaj naše planete i koliko je velika naša uloga u njenoj zaštiti. Ekološke sekcije ove škole okupljaju učenike od 1. do 8. razreda, a u akciji sadnje cveća učestvovali su članovi ekološke sekcije mlađeg uzrasta od 1. do 4. razreda. Predškolska ustanova Biseri raspisala je konkurs za upis dece za radnu 2016-2017. Godinu. U pripremni predškolski program upisuju se deca rođena u periodu mart 2010. februar 2011. godine, a također se vrši upis dece od 1 do 6 godina. Za upis dece potrebno je dostaviti odgovarajuću dokumentaciju i to izvodi iz matične knjige rođenih, potvrdu o zdravstvenom stanju deteta ne starije od 6 meseci, kao i prijavu za upis. Upis traje do 6. maja. Vesti iz sporta. U 23. kolu Srpske lige Istok fudbaleri Trstenika u subotu dočekuju ekipu Bora. Utakmica na stadionu Kramorove počinje u 16:30. Fudbaleri Poljoprivrednika iz Počekovine u 23. kolu zone zapad u subotu gostuju u Kuršumliji kod ekipe Kosanice. Utakmica se igra od 16:30, a u poslednjem 26. kolu prve muške regionalne lige Zapad košarkaši prve petoletke u subotu dočekuju ekipu Klika iz Zarilja. Utakmica u hali sportova počinje u 19. Slušamo kakvo nas vreme očekuje sutra i narednih dana.
Prema prognozi meteorologa, u subotu pre podne pretežno sunčano i malo do umereno oblačno. Sredinom dana u južnim i jugozapadnim, a posle podne i uveče u ostalim predelima Srbije, na oblačenje sa kišom, pljuskovima i grmljevinom. Duvaće slab do umeren južni i jugozapadni veter. Minimalna temperatura od 6 do 12, maksimalna dnevna od 18 do 24 stepena. U nedelju oblačno i osetno hladnije sa kišom, u istočnim i jugoistočnim predelima sa pljuskovima i grmljavinom. Na višim planinama tokom večeri kiša će preći u susnežicu i sneg. Maksimalna temperatura od 12 na severozapadu do 18 stepeni na jugoistoku Srbije. Aktiv žena penzionerki pri Crvenom krstu Trsteniku ponedeljak 25. aprila organizuje tradicionalno druženje u restoranu Klub. Zabava počinje u 18 sati, a karte po ceni od 500 dinara mogu se kupiti u klubu ili na sam dan druženja. Na osnovu člana 101 odluke o javnom vodovodu i kanalizaciji opštine Trstenik, javno komunalno preduzeće Komstan utvrdilo je raspored očitavanja vodomera za mesec april, koje će se vršiti do 28. aprila tekuće godine. Mole se korisnici da omoguće čitačima pristup vodomerima, kao i da vodomerno sklonište bude čisto i suvo, a vodomer zaštićen od toplote dodira sa podzemnom i površinskom vodom, kao i od mehaničkog oštećenja. Poštovani gledalci, toliko u ovom izdanju emisije Vesti. Gledali ste program Radio Televizije Trstenik.